Kompleks, poznat pod nazivom Bela mačka, proglašen je kulturnim dobrom 1967. godine, a za spomenik kulture od velikog značaja 1979. Nekadašnja kuća bila je jedna od prvih većih izgrađenih u vreme turske vlasti, za šta su bile potrebne posebne dozvole. Danas su od nje ostale samo ruševine. Kako je nekada izgledao ovaj kompleks i po čemu se izdvajao od ostalih građevina tog doba, oni koji se interesuju mogu da saznaju jedino iz literature. Detaljan opis dala je Mila Panajotović, kustos istoričar Muzeja Ponišavlja, u knjizi pod nazivom Bela mačka, jedna stara kuća u Pirotu. Građena je verovatno početkom 19. veka, bila je spratna građevina i služila je kao konak iz početka za turske velikodostojnike, age i begove, da bi posle oslobođenja Pirota od osmanske vlasti ova kuća bila vraćena svom prvobitnom vlasniku i služila je kao porodična kuća. Tu je bio dućan, bio je ambar, još jedna pomoćna zgrada, bile su vredne iz razloga što su ostaci nekadašnje arhitekture. Kada su za gradnju počeli da se koriste čvrsti materijali, kuće građene od prirodnih, drveta, kamena i zemlje, počinju da gube vrednost i propadaju. Ipak porodica Panajotović ostala je na svom ognjištu i u 20. veku. Članovi ove porodice nosili su nadimak Bela mačka, što se prenelo na kuću i kafanu, međutim ne zna se pouzdano ko je bio prvi vlasnik. Manojlo Panajotović se prizetio u ovu kuću. On je oženio ćerku jednog Božila Katinog, ne znamo tačno ni poreklo tog Božila. On je bio iz jedne ugledne svešteničke porodice, ali kroz dokumenta možemo videti da je ova kuća imala veze sa trgovinom. Na temeljima Bele mačke biće izgrađen nov kompleks, po ugledu na nekadašnji. Urađen je elaborat faktičkog stanja pre nego što je porušen objekat i na osnovu toga se radi projektovanje. Idejno rešenje je urađeno, idejni projekat je uređen za rekonstrukciju čitavog kompleksa. Očekuje se danas ili sutra da se preda odeljenju za urbanizam koje će dati saglasnost na idejni projekat i istovremeno se radi projekat za izvođenje. Očekujemo za mesec i po dana da se završi čitavo projektovanje, onda ćemo imati čitavu projektno-tehničku dokumentaciju. Paralelno sa pripremom dokumentacije uređen je i predračun radova. Izgradnja bi trebalo da košta oko 90 miliona dinara. Novi kompleks imaće posebnu namenu. Biće muzej ćilimarstva. Biće jedan objekat od velikog značaja za grad Pirot što se tiče kulturnog nasleđa i prezentacije pirotskog ćilima. Očekujemo da tamo septembra ove godine krene prekogranična saradnja, bit će prioritetne ose, turizam i kultura, tako da bit ćemo spremni kroz projektno-tehničku dokumentaciju koju ćemo izraditi u potpunosti da konkurišemo preko fondova prekogranične saradnje. Ukoliko projekat bude odobren i sredstva na ovaj način obezbeđena, izgradnja bi mogla da počne već naredne godine.